Projekat Inkluzija za sve rezultat je trogodišnje analize koja predviđa uspostavljanje dva centra za razvoj inkluzivnih praksi u općinama Banovići i Gradačac, koji će pružati podršku djeci sa poteškoćama u razvoju i njihovim porodicama. Također bit će pojačani kapaciteti škola u Tuzlanskom kantonu. Ako koristimo metodu komparacije u odnosu na druge kantone, naš kanton prednjači, znači i kada su u pitanju ovi ljudski resursi svakako, a i kada je u pitanju materijalna opremljenost naših škola. Ova strategija će svakako doprinijeti dodatno razvoju inkluzivne prakse na području našeg kantona. U partnerstvu sa resornim ministarstvom i nekoliko ustanova ovaj projekat podržava i organizacija Save the Children. Strategija predviđa šest centara za inkluzivni razvoj. Ovim projektom Save the Children podržat će se uspostava dva nova koji će imati stacionarni vid podrške, znači kabinete za logopeda, za fizioterapiju, za psihologe i slično. Jedan od uspješnih nosilaca projekata inkluzivnog obrazovanja je osnovna škola Kreka u Tuzli, koja je nedavno osvojila značajno priznanje šampioni inkluzije. Ono što je najbitnije u svoj ovoj priči jeste da to roditelji prepoznaju i vide naš rad i trud. Koliko je razvijena svijest građana i koliko je bitna provedba ovog projekta govori i podatak da je u nedavnom istraživanju 40% stanovnika Bosne i Hercegovine izjavilo da ni u kom slučaju ne želi da njihova djeca budu u istom razredu sa djecom koja imaju određene poteškoće u razvoju.